Ponovo je probijen rok za završetak nove garaže Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Nakon obustave radova zbog korone i klizišta, sada se na prvobitnih 35 miliona maraka traži dodatnih 5 miliona i produženje roka. Pacijenti koji budu dolazili na UKC Republike Srpske i dalje će imati problema sa pronalaženjem parking mesta. Osim čestog pomeranja roka za završetak radova na parking garaži Univerzitetskog kliničkog centra, sada izvođači radova traže dodatnih 5 miliona maraka i još jedno pomeranje roka. Preduzeće Marković Invest iz Laktaša kao razlog za nove zahteve navodi dodatne radove zbog klizišta i poskupljenje građevinskog materijala. To je mijenjanje tenderskih uslova. Da su ti uslovi bili na početku, možda bi se javila neka druga firma da radi ovaj posao. Druga stvar, izvođač kaže problem je što je pogrešno urađena geomehanika i geotehnika. Pa onda je, da li je ta firma koja je radila geomehaniku, geotehniku, da li je dala garanciju za dobro izvršenje posla i da li postoje elementi za tužbu te firme ako je ona projektovala 100 šipova, na kraju ako je ugrađeno 1300, koja je stručnost u radu tog projekta. Druga stvar, što se poziva na materijale, znači taj posao je ugovoren prije ikakvih poskupljenja. Prostor od 75.000 kvadrata na kojima se prostire ova garaža prvobitno je trebao da bude završen u septembru 2022. godine, a njegova prvobitna vrijednost iznosi 35 miliona maraka. Upravo ta investicija od 35 miliona biće obustavljena dok se ne izjasni investitor Ministarstvo zdravlja Republike Srpske o novim zahtevima koji su stavljeni na sto. Resorni ministar izbjegava da pred novinarima govori na ovu temu. Problem u ovome čitavom je što se radi na neki način nedovoljna priprema i što se radi takozvana dogovorna ekonomija, pa onda poslije dođe do problema koji se reperkutuju, jer evo recimo, klinički centar je govorio da će zarađivati od te garaže. Garaža je trebala biti otvorena 17. juna. Ako sad se pomjera rok do nove godine, koliko se gubi mjeseci izdavanja tih mjesta garaže i slično. Znači, a da ne govorim o patnjama pacijenata da obave gore pregled, da se parkiraju po travnjacima. Slučaj da se za završetak radova traži dodatni novac ne iznenađuje opoziciju u Republici Srpskoj. Te je Branislav Borenović, predsjednik PDP-a, rekao da su ovakvi slučajevi ustaljena praksa u našoj državi. Ništa novo. Pa to je u stvari praksa koja se ponavlja iz godine u godinu. Jedan model ponašanja koji je potpuno nevjerovatan, šizofren, za osudu, nikad dosta. Pa zašto ne bi UKC tražio još 5 miliona kada su Farmalinu dali desetine miliona konvertibilnih maraka koji su propale? Pa zašto kad vide šta je uradio Vučić, zašto ne bi neko tražio od tih njihovih stručnjaka dodatna pare? Zato se uzmaju krediti, zato narod plaća ovolike kamate, da bi oni potrošili ogromne novce na razne projekte. Na naš upit šta stoji u ugovoru o izgradnji garaže nismo dobili odgovor ni od UKC-a Republike Srpske, niti od preduzeća Marković Invest. Da li će biti novih rokova, novih cena ili nekih drugih prepreka, saznaćemo za 6 mjeseci kada je najavljen novi rok za završetak garaže.